Karol Đanković, 5 Mato Šimunović, 7 Stjepan Rezo, 11 Gordon Duvančić, 13 Antonio Consuo, 14 Matej Perić, 16 Ale Turk, 15 Josip Nebergoj i broj 17 Orsan Klečak. Trener momčadi Skvera, gospodin Hans Matić. A za Avcu nastupaju kapetan broj 10 Ivan Totovac, 1 Mate Vrdogar, 3 Ante Učilišta u Splitu, studentski zbor sveučilišta u Splitu, kineziološki fakultet u Splitu. Come on!